الله الرحمن الرحيم. Allah azza wa jalla od nas da se vratime kaj njegov i da pobarame proška za našite greovi. Zato, dragi braća, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ilustrativno, praktično nego dobližava pokajenijetu kako naš od gospoda Allah dželle dželalu se raduva koga nije će mu se vratime na Allah azza wa jalla. Pa veli Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u vjerodostojan hadis veli Lallahu ašaddu farhan bi taubetil abdi. Allah se raduva na vaše to pokajivanje poveće od onoj čovjek koji na kamila mu se najde seta njegova hrana i jadenje i pijenja i toj čovjek patuva ne ispustila. Zamislite čovjek koji patuva so kamila, a vrst kamilata mu se naođe njegova ta hrana, njegovo to jadenje i pijenje. I u jedan moment njegova ta kamila pobegne. To je trša po neja da ja fati, ne može da stigne. I potom zastane pod nekoje drvo i ja čeka smrta. Videći nema hrana, nema jadenje, nema pijenje, na kraj dođe smrt. I tako dodeka to ja očekuva smrta, gladen i žeden, v jedan moment poglednuva nagore i koja gleda kamilata nad njegovata glava. Kamilata, vrz koja se naođa njegovata hrana i njegovoto jadenje. Pa toj čovjek od pregolema radost. To je veli Allahumme ente abdi wa ana rabbuk. Pa toj čovjek od pregolema radost ahta min šiddeti farhihi. Veli Muhammed s.a.v. zgreši od pregolema radost. I reče, o Allah, ti si moj sluga, ja sam tvoj gospodar. Subhanallah. Reče, o Allah, ti si moj sluga, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Zgreši od pregolema radost. Zamislite ova radost na ovoj čovjek koja je očekuvao smrta i potom mu se vrati njegova ta kamila su jadenje su pijenje. Allah azza wa jalla ušte poveće se raduva za nas koji grešime svakodnevno, koji grešime i so usta, koji grešime i so oči, koji grešime i so uši, koji grešime i so noze. Ako nije mu se vratime, ako nije se pokajame i se vratime ka Allah dželle dželaluhu. Zato nije će navedem jedan živ primjer deka čovjek od ne zna koja će mu dojde smrta. I zato mora svakodnevno da bara pokajivanje. Kako što rekao mudri od Lukman, o sinko moj, ne znam me koji veće mudri od Lukman, koji Allah za ođele ki beleži njegovite zborovi i njegovite sovjeti upatene do njegovio sin. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. I koga Lukman mu reče na svoj sin, sovjetuvajući go, o sinko moj, nemoj da mu čini širk na Allah, nemoj da mu pripišava združenik na Allah, na istina širkot je najgolem zulum, najgolema nepravda. Pa Lukman mudri od go sovjetova svoj sin i mu veli, o sinko moj, navikni go svoj jazik, na često baranje proška na Allah azza wa jalla. Često velenje, estakfirullah, tujbe, o Allah, činam tujbe, se kajemo Allah azza wa jalla. Videći, ne znaš u koji moment, ne znaš u koje vreme Allah azza wa jalla će ti primiti zborovi, će ti primiti tvoje to pokajivanje. A zato Allah azza wa jalla duri oni koji napravile širk, oni koji napravile blud i oni koji ubile nevini duši. Allah azza wa jalla u Kur'anu veli وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مَا اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Oni koji će napraviti ove tri teški grevovi, znači širk, ubistvo na nevina duša i blud, prostitucija, haram, ti je napravile golemo gnasno delo. Ama Allah za ođele ne zatvora vrata na pokajivanje. Tuku veli, illa osven, illa men tabe, osven oni koji će se pokaja, wa amene, i će poveruva, wa amile amelan salihan, i će napravi posle toga dobro delo. Fa ulaike yubeddilu Allahu sejjiatim hasanat, wa kana Allahu gafuran rahima. Onaj koji se vrati ka Allah, poveruva v Allah i napravi dobro delo, pa nim Allah azza wa jalla
će im gi zameni nivnite loši djela sa dobri djela. Allahu ekber. Allah azza wa jalla nim će im gi zameni nivnite loši djela, će im gi zameni sa dobri djela. Na vistina Allah azza wa jalla onoj koji mnogo prostuva i onoj koji ima neograničena i ogromna milost. Slaven da je Allah azza wa jalla. Blagoroden da je Allah azza wa jalla, koji ne očekuva vo svakoj moment da se pokajeme i da se vratime kaj Allah azza wa jalla.